Evo, važno je reći da opet dio SNSD-a okupljen oko Đajića, predsjednika Skupštine, imali su namjeru i plan da skinu naravno izgradnju parka. Njima se ne dopada da Banja Luka dobija parkove, to smo već navikli, ali su par puta folirali da su za izgradnju kolektora. Vidjeli se da šef odborničkog kluba SNSD-a Topić, predsjednik Skupštine, da su glasali i da se ne gradi kolektor na Crkvenoj. I Banja Luka treba znati da su odbornici SNSD-a na čelu sa predsjednikom Skupštine i doktorom jednim i drugim protiv kolektora na Crkvenoj. Evo, ja samo mogu da se zahvalim svim odbornicima iz skupštinske većine i manjine koji to nisu podržali. I ovo je prva sjednica Skupštine grada na kojoj će se kolektori nalaziti na dnevnom redu. Ako ostane ovo do kraja, mi ove godine počinjemo sa izgradnjom kolektora. Ja svojim Banjalučanima mogu reći da ćemo se nastaviti boriti ukoliko odluka prođe na Skupštini grada, a pozivam odbornike da to urade, da ne nasjednu na opstrukciji SNSD-a, da ćemo ove godine početi na ljeto graditi kolektore. I važno je reći da SNSD je predložio skidanje tačke dnevnog reda za finansiranje projekata puta u Česmi i Motikama. Radi se o tome da mi imamo obezbijeđeno sredstva, da smo raspisali javnu nabavku, da imamo izabrano izvođača, da se radi o tehničkoj grešci koju su oni napravili u budžetu. Ta tehnička greška danas izvjesno je bila namjerno napravljena. I hvala svim odbornicima koji žele samo tu jednu tehničku proceduralnu stvar. Znači, imate novac, imate izvođača, imate sve. SNSD je na ovaj način pokazao da je danas i protiv puta u Česmi, jer ne želi da ga finansiramo, protiv puta u Motikama, jer ne želi da ga finansiramo, i da je protiv kolektora na rijeci Vrbas, to je sa Crkvena u Vrbas. Evo, sva sreća, danas smo uspjeli našim snagama, našom borbom, pa i diplomatijom, da se izborimo, da se po prvi put sve ove tačke dnevnog reda nađu na dnevnom redu, to je na sjednici Skupštine grada. Tako da, važno je još reći da sam ja za to da Banja Luka i Republika Srpska budu dio Evrope. Mi jesmo Evropa. Šta god da dio Evrope ili svijeta ili kogod bio protiv nas, mi ne trebamo bježati od toga da idemo putem toga da Srbi, Banja Luka i Republika Srpska jesu Evropa. Ima u Evropi puno onih i koji nas vole i podržavaju. Na kraju, diplomatija je takva stvar da i onda kada vam ne ide dobro, i onda kada rade protiv vas, morate biti otvoreni da razgovarate, morate biti otvoreni da lobirate za interese svog naroda, interese svoje države. Mi ne možemo da budemo izolovano ostrvo. Mi ne možemo da vodimo politiku izolacije. Znači, moramo voditi politiku integracije. Tako da, evo, juče sam prisustvovao na manifestacijama koje obilježavaju Dan Evrope, na poziv gospodina Sattlera, koji imaju plan da u naš park Petar Kočića, koliko bude pitao što one fontane ne radi, što su onakve, zato što to košta rekonstrukcija onog parka u ovom trenutku 1 000 000 maraka. I upravo ta sredstva smo mogli da povučemo od Evropske unije, od Evropske zajednice, od njihovih fondova. Ali evo, SNSD to ne želi, po ko zna koji put. Ja na tome radim već nekoliko mjeseci. Žao mi je gledati one fontane i park u Petar Kočiću, u centru grada, koji nije u svom najboljem izdanju. Mi to možemo popraviti, možemo dobiti bespovratni grant od 800 000 eura, znači 1 500 000 maraka, ali evo, neko nije za to. Nastavit ćemo dalje da se borimo kao za sve do sada. Neke bitke dobijemo brže, za neke bitke nam treba više vremena, ali važno da sve bitke dobijamo i da su nam sve bitke pobjedničke. Evo sad da se očekuje i vanredno skupštine. Jeste, radi se o tehničkoj stvari, vrlo važnoj. Išli smo na reprogram poreskih obaveza, poreza i doprinosa u Akvani. Međutim, nije usvojena odluka na prošloj sjednici o dokapitalizaciji. Tako da sada imamo jednu vanrednu sjednicu, hvala odbornicima koji su prisali. Radi se o dokapitalizaciji za taj iznos sredstava koji ćemo dati Akvani da se svoje obaveze izmire. Tako da, evo, sada ćemo za nekih 45 minuta da zasjedamo oko tih tehničkih stvari koje su preduslov da radnicima isplatimo poreze, sve doprinose, što nam je ideja prije prvomajskih, uskršnjih i praznika i Đurđevdana i svih praznika koji dolaze.
Tako da evo danas, ukoliko to bude usvojeno, čini se da postoji konsenzus, danas ćemo i u ponedjeljak da izmirimo sve poreze i doprinose i da naši radnici imaju svoje osiguranje i da idu na zaslužene odmore.